Ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov naglasio je u obraćanju studentima i saradnicima Moskovskog državnog instituta za međunarodne odnose da se narativ o izolaciji Rusije pokazao kao neodrživ i netačan. On je istakao da je samit Šangajske organizacije za saradnju snažan signal da Moskva nije sama, već da ima široku mrežu partnera spremnih na saradnju u ekonomiji, bezbjednosti i politici. Lavrov je podsjetio da je Zapad posljednjih godina pokušavao da nametne percepciju kako Rusija gubi svoje mjesto u međunarodnim strukturama i da će pritisci dovesti do političkog i ekonomskog sloma. Prema njegovim riječima, te prognoze su bile više propagandni trik nego ozbiljna analiza. Priče o izolaciji Rusije su besmislice. One su osmišljene kako bi zapadne zemlje mogle kod svoje javnosti da stvore utisak o pobjedi, dok se u realnosti geopolitička slika svijeta značajno promijenila, rekao je Lavrov. On je naglasio da se pravila na kojima Zapad insistira ne mogu smatrati univerzalnim jer se ona mijenjaju u zavisnosti od trenutnih interesa velikih sila. Njihova pravila se zasnivaju na tome da svi moraju prihvatiti ono što odgovara Zapadu u datom trenutku, ali to se više ne može nametnuti. Zemlje Azije, Afrike i Latinske Amerike jasno pokazuju da žele alternativne modele saradnje, poručio je šef ruske diplomatije. Lavrov je ukazao i na to da su prognoze o kolapsu ruske privrede demantovane zvaničnim podacima međunarodnih institucija. On je podsjetio da su nakon početka specijalne vojne operacije mnogi na zapadu tvrdili da će sankcije uništiti rusku ekonomiju. Međutim, rezultati govore drugačije. Prema podacima Svjetske banke i zapadnih analitičara, Rusija je mjereno kupovnom moći četvrta ekonomija svijeta i najveća u Europi. Te brojke su neumoljive i one najbolje svjedoče da pokušaji ekonomske izolacije nisu uspjeli, istakao je Lavrov. Govoreći o značaju ŠOS-a, ministar je rekao da ta organizacija sve više prerasta u jedan od ključnih stubova multipolarnog poretka. Prema njegovim riječima, saradnja u okviru ŠOS-a daje državama prostora da razvijaju međusobne odnose na osnovu ravnopravnosti, a ne diktata. On je dodao da će Rusija nastaviti da ulaže u partnerstva koja su zasnovana na obostranom interesu, a ne na pritiscima ili prijetnjama. Na kraju je Lavrov poručio mladim diplomatama da Rusija treba da ostane istrajna u odbrani svog prava na suveren razvoj i da gradi odnose sa onima koji žele stabilnosti i poštovanje međunarodnog prava. Kako je istakao, svijet se mijenja, a pokušaji da se Moskva izoluje samo su ubrzali proces formiranja novih globalnih centara moći.